Iz koalicije Složno za Pale ističu da su opštinski funkcioneri i visoki funkcioneri PDP-a, od kojih navode Nenada Vukovića i Miroslava Brčkala, na osnovu skupštinske odluke iz maja ove godine u svoje ime ili u ime svojih bližih srodnika kupili građevinsko zemljište na Jahorini po bagatelnim cijenama, pri čemu je oglas za prodaju zemljišta mimo ustaljene prakse bio objavljen u srbijanskom dnevnom listu zanemarljive čitanosti na Palama. Vuković i Brčkalo kupili su dvije parcele po cijeni od 302 marke po kvadratnom metru, a početna cijena bila je 300 maraka, što nameće pitanje koliko je u ovoj političko-koruptivnoj akciji oštećen opštinski budžet, imajući u vidu podatak da je cijena zemljišta na Jahorini na prethodnim licitacijama dostizala 640 maraka po kvadratu, navodi u saopštenju koalicija Složno za Pale. O izmjenama regulacionog plana posebnog područja Jahorina Paljanska skupština raspravljala je 5 puta, od toga 3 puta za 6 mjeseci ove godine. Zašto to i čemu? Zato da bi koristeći službeni položaj šićarili opštinski funkcioneri. 30.5.2016. godine na zasjedanju Skupštine opštine Pale usvojio se nacrt izmjena i dopuna regulacijnog plana dijela posebnog područja Jahorina. U međuvremenu su prezimena, slučajno ili namjerno prezimena, koja neodoljivo liče ili su ista čelnim ljudima opštine Pale ili čelnim ljudima preduzeća, javnim preduzećima opštine Pale, gore dobili placeve. Apsurdno blizu ski staze u Gorilica. Šuma na tim placevima je posječena, panjevi izvaljeni i ostavljeni. Fotografije ima. Iskrsli su problemi. Ne može se lako graditi, mora se izvršiti obimna priprema kako na zemljištu, tako na infrastrukturi. I danas imamo istu tačku dnevnog reda kao 30.5.2016. godine sa obrazloženjem rogobatnim, anestetičnim, da bi neko ponovo birao nove placeve na Jahorini i da ih zamijeni za ove koji mu ne odgovaraju. Opštinsku vlast u Palama, koju čine SDS, PDP i NDP, već godinama karakteriše osionost, bezobrazluk, netransparentnost, sklonost ka kriminalu i korupciji i odsustvo bilo kakvog sluha za interes građana opštine. Zbog takvog načina vladanja, samo po osnovu nenaplaćene građevinske rente na Palama i na Jahorini, budžet opštine Pale u proteklih nekoliko godina oštećen je za više milionski iznos, upozoravaju iz koalicije Složno za Pale. Na anomalije u radu opštinske vlasti nedavno je našoj televiziji u emisiji Pravi ugao upozorio i kandidat DNS-a Pale za opštinskog odbornika na predstojećim izborima Dejan Kojić. Aktuelna vlast svakodnevno sve više izražava svoju nezajažljivost, kaže Kojić. Vidite, molim vas, meni je izuzetno drago da su se opozicione stranke i njihovi odbornici koji sjede u skupštinskim klupama u opštini Pale napokon probudili iz dubokog sna u kome se nalaze zadnje 4 godine. I da su konačno pokrenule pitanje moguće korupcije u vrhu opštinske vlasti, naročito kada su u pitanju funkcioneri Partije demokratskog progresa. Zar je bilo potrebno da mi iz Demokratskog narodnog saveza, koji ne učestvujemo u radu Skupštine opštine, pokrećemo pitanje o mogućoj korupciji, a ne oni koji sjede tamo zadnje 4 godine i upoznati su sa svim dešavanjima u opštine. Demokratski narodni savez će ova i slična pitanja pokretati u budućnosti i nećemo stati dok god ne raskrinkamo sve nečasne radnje koje su opštinski funkcioneri uradili za vrijeme obavljanja najodgovornijih funkcija u opštini Pale. Reagujući na ove optužbe, poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske i visoki funkcioner PDP-a Miroslav Brčkalo potvrdio je da je kupio parcelu na Jahorini, kaže, na osnovu javne licitacije. Međutim, negira da je podnosio bilo kakav zahtjev za zamjenu za novu parcelu. Apsolutno tvrdim da nema nikakvog zahtjeva. Na kraju krajeva vrlo lako se to može provjeriti u nadležnom odjeljenju, da li je u tih nekoliko 50 i nekoliko zahtjeva. Ovo znači apsolutno nikakav zahtjev za zamjenu nisam poslao, niti ikakve veze sa mnom lično imaju izmjene regulacijnog plana Jahorina.
Reakciju od Nenada Vukovića, zamjenika načelnika opštine Pale i također visokog PDP-ovog funkcionera nismo dobili jer nije odgovarao na telefonske pozive. Pretpostaviti je da bi i njegova reakcija bila slična ili ista kao Brčkalova, budući da je i načelnik resornog opštinskog odjeljenja, od koga bismo trebali dobiti odgovore, također iz PDP-a. Bilo kako bilo, niko ne spori pravo da bilo ko učestvuje u licitacijama za prodaju građevinskog zemljišta, ali pod istim uslovima za sve građane, navode dalje u koaliciji Složno za Pale. Najavljuju da će iskoristiti sva legalna i demokratska sredstva kako bi spriječili donošenje izmjena regulacionog plana za Jahorinu, kojim bi opštinskim funkcionerima bilo omogućeno da bud zašto kupljene građevinske parcele, s kojih bi trebalo izmjestiti postojeću infrastrukturu, zamijene za znatno atraktivnije i skuplje parcele na Jahorini, jer što bi funkcioneri ulagali svoj novac ako ne moraju. Iz koalicije Složno za Pale pozivaju istražne organe da se pozabave ovim slučajem i utvrde da li paljanski funkcioneri podliježu krivičnoj odgovornosti. Građani Pala također što masovnije treba da učestvuju u javnoj raspravi o nacrtu izmjena i dopuna regulacionog plana dijela posebnog područja Jahorina, koja će biti održana 17. avgusta, kako bi na demokratski način spriječili donošenje izmjena ovog akta, čije usvajanje nema nikakve veze sa opštim interesima, već naprotiv služi za ispunjavanje želja paljanskih zvaničnika, zaključuje se u saopštenju koalicije Složno za Pale, koju čine SNSD, Pokret za naš grad Pale, Socijalistička partija Ujedinjena Srpska, Savez za demokratsku Srpsku i Ekološka partija Republike Srpske.